Sem blusa, direto. Não, não é essa, não é. Eu exijo, sabia? Não, custa, direto, que assisto o Lucha. Olha, tem uma Hunter, não, louco. Não tem Hunter, louco. É, não sei se está a morrer lá. Não é bizuco, se está na planeta, cara, para outros. Isso, você é bojo. Os bates no like, o penal, não é bizuco. E para que tá ideia que temos poder, tá com o bate, se está na testa, a gente mandou um damage, a ver se está lá. Que baixou esse sonhão, né? Catastrofa, ó. Já passaram a coisa, moçudo. Meu cadê dele, tá? Ujas, ó, viu? Ah, não, testa, não mostra o chão, bastante forte, temos. Daj mi neki pak, daj, doniraj mi neki pak, neku zlatnu. Daj mi se. Da. Neka bo dao. Pa su neke skupe, ali okej, sve legendarne, sve su neke skupe. A sve skupe. Šnidl, šnid, čil, mev. Ovo je Chillmavi čudo od karte. Ovo je Chillmavi super, pazi isto ima Death Rattle. Kažem ti to s onom kartom je čudo. Nevezak je, nemaš zmaja, te je bitno da on bude ton na stolu ako ništa. Pazi, onda ti kad ti tak baci onoga, isu. To je mi odigrao Bronzebera. Da, kurac, pa. Kaj piše the next legendary minion you plan all your other copy cost money. Kad odbacim on me, ili ne? A dok mi... Gledo, dirao sam me već. A nisam? Kaj bo? A jebe ti, mati, nemam pojma. Kaj sam zebao si. Moram se prvo poznat, sa... No, frajme, dira Bronzebera, jete. A kad ima Bronzebera, jete. Kaj sam se zebao, nemam pojma, sad ću jete. Da, morat ću dirati još jedan krug. A zebao sam se. Ali joću uču baciti tom chill wall pa nek sebe. Bilo dobro kad bi imao zmaja, ali nemam zmaja. E? To je glupost. Imam Hogera. Koji što onda uzavljena srednog vorlaka i nemaš pa dvije partije za redom. Ajde, kurac, krasno. Ono bi se ljubile, ali ne želim. Hloteba. Ne znam kema, da ga ubijem, mora bi ga ubit. Obit ću ga, ne znam kema. Jel Hogir ima det... Daj, kema tu. Daj mi neke det rattle tu, šte imam jebote. Da se neki dek... Ta karta čuda radi jebo moja mater. Kuž, baš se danas igrao cijel, nemaš, dobiješ dvije, ono, trebaš ući u 14-13, bio sam čak i u 14, on te roga izjebe s tom kartom, baci ti na stol, sve ti vrati u dekalju, sve da je tretila kemore, govna mala, raširi se. Istrao sam ga u kurac. To mi se ne sviđio, nikako. To me boli. O, evo ti još jedan hoker pička ti. Kako je zavijaš? Kako radi? Već je ga končio. Sad čest.
Rafael, Lord Rock je čuo. Ti stvarno?